Ova osoba optužena je za uništavanje neprocjenjivog kulturnog blaga. Ahmed Al-Faki Al-Mehdi saslušao je optužbe podignute protiv njega na sudu u Hagu i predstavio se. Potičem iz plemena Tuarega. Rođen sam prije 40 godina u Avuniju. Završio sam pedagošku akademiju u Timbuktu i od 2011. radio kao državni službenik u vladi Malija u oblasti obrazovanja. 2012. tuareški pobunjenici pripadnici grupe Ansaruddin povezane s Al-Kaidom zauzeli su historijski grad Timbuktu. Uništili su brojne grobnice i džamije za koje su smatrali da nisu u skladu sa njihovim striktnim tumačenjem islama. Stotine godina historije pretvorene su u prah. Prema riječima tužioca, Ahmed Al-Mehdi bio je predani pripadnik te grupe. Prva je osoba kojoj se sudi za ratne zločine u vezi sa uništavanjem građevina i kulturne baštine. Borci za ljudska prava nadaju se da će sudovi istražiti i druge navode protiv njega i njegovih saboraca. Ova zvjerstva između ostalog uključuju silovanje, seksualno ropstvo i prisilne brakove. Smatramo da je za ured tužioca Međunarodnog krivičnog suda veoma bitno da uzme u obzir vjerodostojne dokaze koje je osigurao državni pravosudni sistem u vezi s drugim zločinima. Timbuktu, nekada centar islamskog učenja, znatno je oštećen tokom okupacije grupe Ansaruddin. Al-Mehdi će se opet pojaviti u sudnici u januaru naredne godine. Iz Međunarodnog krivičnog suda kažu kako se nadaju da će slučaj protiv njega zastrašiti one koji uništavaju kulturna blaga u drugim dijelovima svijeta. Amina Gvozden, Al Jazeera.